kvalitetnog lokalnog rada kada je u pitanju klub Tekvondo Grmeč. Moram da naglasim da je vetar u leđa dalo i osvajanje dve olimpijske medalje kada su u pitanju Mandićka i druga medalja Tijane Bošković. I to je nešto stvarno za decu od prvorazrednog značaja, jer tako veliki sportski uzori daju jedan veliki motiv i zalet deci u lokalnim sredinama da krenu da se još aktivnije i sa više žara bave sportom. To je doprinulo već u prethodnih mjesec-dva osvajanjem velikog broja medalja, znači na velikim turnirima koji su se u prethodnom periodu održavali u celoj Srbiji. I to je nešto što apsolutno izbacuje prvi plan Tekvondo klub Grmeč kada je u pitanju Srbija. Moram da naglasim da je pre svega jedan entuzijazam, jedan kvalitetan rad koji odiše u ovom klubu sa velikim brojem sekcija i sa velikim brojem dece, preko 80 mališana klub ima u svojim redovima širom gradske opštine Obrenovac. Ono što je također veoma važno da gradska opština Obrenovac kroz program finansiranja sporta svake godine opredeli određena sredstva za razvoj i pomoć pri funkcionisanju samog kluba. Oni su, kada su u pitanju ta sredstva, uspeli da za njih obezbede ono što im je najneophodnije, ali i najspecifičnije za ovu vrstu sporta, to je elektronska oprema bez koje se apsolutno ne mogu održati ozbiljna takmičenja kada je u pitanju A klasa. Znači, to je nešto što je apsolutno prioritet i to je nešto što će možda premijerno biti korišćeno kada su u pitanju takmičenja na Obrenovačkom trofeju koji je planiran za narednu godinu. Prvi put u istoriji imat ćemo i trofej Obrenovca u tekvondovu i to je nešto što je put koji želimo da utemeljimo, da dođemo do nekih 10 ozbiljnih manifestacija značaja za grad Obrenovac i time bi apsolutno Obrenovac izbacili kao jedan grad sa najvećim brojem ozbiljnih manifestacija kada su u pitanju različite vrste sportova. Također, ono što je veoma važno jeste da sva deca funkcionišu na jedan dobar način kada je u pitanju sama organizacija treninga. Male su grupe, što je jako sada važno u ovom periodu kada je korona prisutna. Sve selekcije faktički posjeduje Tekvondo klub Grmeč, čak i nekoliko seniora i to je nešto što daje veliki motiv za budućnost da ćemo u nekom dugogodišnjem periodu koji je ispred nas imati ozbiljne takmičare u svim selekcijama. Prethodna tri vikenda imali smo tri takmičenja. Jedan od tih takmičenja je Imperium Open, to je veliko međunarodno takmičenje u Zemunu, u hali Pinki, blizu 500 takmičara. Za naš klub je nastupao Andrija Cmiljanović i Nikola Starčević i vratili su se obojica sa medaljama. Ono što s čime sam zadovoljan jeste da je Andrija Cmiljanović nastupao u A klasi među crnim pojasevima i zauzeo je prvo mesto, odnosno osvojio je zlato. Nikoli Starčević je bilo to prvo takmičenje i uzeo je bronzu. Zatim, odmah sledeći vikend, posle toga je otvoreno prvenstvo u Nišu, gde smo uzeli 14 medalja. Imali smo sad za vikend trofej Beograda, gde smo izašli sa 13 takmičara. Od tih 13 takmičara, 12 takmičara je uzelo medalje. Da kažem, odnosno da naglasimo da nam je malo falilo za pehar, ali nadam se da ćemo iduće godine tu ispuniti i osvojiti ekipni pehar. Što se tiče narednih takvičenja, imamo dva privatna takvičenja, to je Elite Open koji je 20. novembra i zatim imamo Prestiž kup u Kragujevcu. Na oba takvičenja ćemo nastupati i najveći, da kažem, naglasak je Jugoslovenski klubski šampionat, gde će učestovati, naravno, zemlje iz stare Jugoslavije. To takmičenje je
Na to takmičenje je već prijavljeno preko 300 takmičara, iako ima još 24 dana do završetka prijava. I ja očekujem da će to biti takmičenje negde od oko 700 ili 800 učesnika. Zatim, 2022. mi imamo naš zimski kamp. To je First Grmeč Snow Camp, gde organizujemo kamp na kojem će se raditi u elektronskoj opremi. To je ta elektronska oprema koja se upotrebljava i na samoj olimpijadi. Samim tim, mi smo se već prijavili u opštinu i dobili saglasnost za održavanje trofeja Obrenovca. I to će biti prvi trofej Obrenovca u tekvondou ikad održan. Za to sam se zalagao godinama, međutim, pre korone su bilo problem financije, sada smo to omogućili, sačekali smo koronu da prođe, odnosno da kažem, ajde da se stabilizuje, da možemo to na leto održati. Ono što ja očekujem da će biti preko 300 takmičara i za prvi taj trofej Obrenovca mislim da će to biti sasvim dovoljno. Tekvondo klub Grmeč Obrenovac nastupa, odnosno država treninge u sledećim mestima. Mi smo, ja mislim, jedini klub koji imamo svoju vlastitu salu. Ona se nalazi kod vatrogasnog doma, odnosno ulica Vojvode Mišića 165, gde održavamo tri starosne grupe. Ponedeljkom, sredom i petkom. Prva grupa je grupa predškolaca od 18 časova do 19. Druga grupa je za decu od 7 do 10 godina u vremenu od 19 časova do 20 časova. I treća grupa je za decu od 10 godina pa na gore i treninzi su od 20 časova do 21:15. Samim tim došli smo na ideju da proširimo naš klub. Tako da održavamo treninge i u osnovnoj školi Draževac. Tamo su treninzi utorkom i četvrtkom od 14 časova do 15:15. Zatim imamo treninge i u Domu kulture Stubljine. Tamo su treninzi isto utorkom i četvrtkom od 20 časova. Međutim, pojavilo nam se taj problem da ćemo morati da pomerimo to vreme da bude negde od 17 časova kako bi mlađoj deci bilo lakše da dođu. Zatim treninge imamo i u opštini Voždovac, odnosno naselje braće Jerkovića. Samim tim krećemo i treninge u Domu kulture u Ostružnici. Još uvek ne znamo raspored, ali ubrzo ćemo imati taj raspored u Domu kulture u Ostružnici. Tako da nastojimo da već od decembra brojimo preko 100 članova u našem klubu i nadam se da ćemo biti dobar protivnik velikim ovim beogradskim klubovima. Evo ovako, krenut ćemo sa moje desne strane. Ovo je Danka Trbić, ona je inače šampion trofeja Beograda, osvojila je zlatnu medalju i to je inače i prva medalja. Pored nas je i Katarina Pavlović, u koju sam prepoznao u klubu da će biti veliki talenat i nadam se da će i ona uskoro krenuti sa takmičenjima i očekujem isto od nje zlato. Takođe, pored mene, Lena Kljajić, isto sam prepoznao talenat u njoj i od njih tri, uz Helenu Petran, koja danas nije sa nama tu, iz opravdanih razloga, ali od njih četiri očekujem ozbiljne rezultate i klub će nastojati da ulaže sredstva u njih četiri. Takođe, pored devojčica imamo i dobre pionire muškarce i od njih očekujemo izuzetne rezultate.